Zlatibor će tokom ove nedelje biti domaćin prvenstva Srbije u nordijskom trčanju, a pored domaćih takmičara učešće su najavili i gosti iz klubova u regionu. Na nordijskoj stazi u Tić polju u sredu 9. i četvrtak 10. marta preko 100 najveštijih skijaša nastupit će u disciplinama distanca i sprint. Ne manje popularna od alpskih disciplina, nordijsko skijanje sve više dobija na popularnosti kako među ljubiteljima zimskih sportova, tako i među publikom. Činjenica da se za ovo zlatiborsko takmičenje prijavio neočekivano veliki broj takmičara svih uzrasta govori u prilog tvrdnji da je nordijsko trčanje sport koji sve više dobija na popularnosti. Organizatori takmičenja na Tiće polju su Skijaški savez Srbije i Smučarski klub Zlatibor uz podršku opštine Čajetina, turističke organizacije Zlatibor i Avantura Zlatibor. Početak ove runde prvenstvenog takmičenja je u 10 sati.